Privredu pomognemo u najširem smislu reči. Dakle, ovaj sekretarijat ima zadatak da u naredne 4 godine pomogne privrednicima u kupovini repromaterijala, kupovini opreme, kupovini mašine, da razvijamo tradicionalne i stare zanate, što je veoma važno, jer mislimo da je to najznačajnije očuvanje tradicionalnih i starih zanata. Tradicija je nešto što nas veže za ovaj prostor. Ako nemamo tradiciju, ako ne znamo šta smo proizvodili, ako ne znamo šta ćemo proizvoditi, neće biti ni nas. I mi ćemo tu uložiti značajna sredstva. Kreativnu ekonomiju hoćemo da razvijamo i po tome smo veoma značajna sredstva opredelili, dakle, a to su one stvari, to su ovi mladi ljudi koji rade nešto što možda mi ne razumemo, ali što opet donosi neki prihod državi i vraća se kroz prihode na zarade, opet se vraća i lokalnoj samoupravi i posebno, veoma važno, hoćemo da razvijemo žensko preduzetništvo. Mi konkretno planiramo tako da im pomognemo da kroz nabavku repromaterijala mi njima platimo ono što su već potrošili. Znači, mi, sekretarijat ima ta jednu dobru politiku da privrednicima repromaterijal koji inače kupuju, koji inače troše, na osnovu njihovih faktura koji su, znači oni su to već svakako upotrebili, mi ćemo im to posle raspisivanja konkursa, dakle, subvencionirati troškove tih stvari i ono što je važno za sekretarijat jeste da su to nepovratna sredstva. Znači, to nisu krediti. Sve ono što privrednici ili turizam dobije iz sekretarijata su nepovratna sredstva i mogu dalje da ih, isto tako i sa mašinama. Dakle, mi ćemo raspisati konkurs, dodeliti odluke, potpisati ugovore da ljudi budu 100% sigurni da mogu krenuti u nabavku mašine i kad nabave mašinu, onda će i dobiti sredstva od nas da budu 100% sigurni da neće doći do kakvog gubitka jednog privatnog preduzetnika.